Radmila Nešić, koordinatorka za romska pitanja Gradske uprave Pirot i predsjednica Udruženja građana Ternipe, jedna je od 10 polaznica koje su dobile sertifikat za žensko liderstvo i preduzetništvo. U Beogradu su održane 3 dvodnevne sesije koje su sprovedene na osnovu priručnika koje su kreirali Etnografski institut SANI i Mona institut preduzetništva iz Njemačke, a finansirala je Svetska banka. Moja vizija jeste bila ekonomsko osnaživanje Romkinja, a s druge strane i ekonomsko osnaživanje žena u Pirotu. Naš lab za rodnu ravnopravnost sadrži i komponentu ekonomskog osnaživanja. U tom smislu pokretanja sopstvenog biznisa, pokretanja neke druge lične inicijative koje će ženi pomoći da bude ekonomski nezavisna. Tako da u svemu tome, pored onih najpotrebnijih sredstava, da kažem finansijskih opreme koje sad sve više ima, zahvaljujući i programima nacionalne službe, ali i drugim donatorskim programima koje u našem gradu trenutno ima, veoma je bitna i ta podrška razvoja preduzetništva ili neke lične karijere. Najvažnije ističe Nešićeva da se od početka prepozna inicijativa budućih preduzetnica u oblasti i ličnog razvoja, obrazovanja, razvoja potencijala i političke participacije, prepoznati potencijale, ali i pratiti proces napretka uz podršku institucija i organizacija. 10 gradova će biti realizovan trening upravo za razvoj liderstva i ženskog preduzetništva. U našem gradu će biti ovo trening najverovatnije novembra. Sada će biti priprema, odnosno mapiranje tih žena, pa tako. Eto, ovim putem im pozivam ko želi i smatra da je potrebna ova podrška da prođe kroz set radionica koje nude znanja, veštine i komunikacije preduzetništva i timskog rada i saradnje. Znači, sve je to jedan sklop. Eto, mogu da se jave. Razvoj ženskog preduzetništva prepoznaju i lokalna samouprava Pirota, nemačka organizacija HELP, program Reintegracija 2, a sve u cilju podsticaja i aktiviranja Romkinja da pokrenu sopstveni posao.